Nakon više godina realizovan je projekat obnove prostora koji se nalazi pored svečanog ulaza u gradsku kuću. U ovom prostoru danas je otvoren novi turistički informativni centar koji će služiti i kao gradska biletarnica i suvenirnica. Ovaj objekat će doprineti još boljoj turističkoj usluzi, ističe direktor turističke organizacije grada Subotica Aleksandar Medaković, koji kaže da se očekuje da Subotica ove godine bude destinacija koja će zabeležiti više od 200.000 dolazaka i preko 400.000 noćenja. Sam projekat je, kao što vidite, zamišljen da bude jedan moderan i pre svega funkcionalan objekat za primarnu turističku ponudu i samu uslugu koju ćemo nuditi našim turistima i posetiocima u gradu. Grad Subotica je svakako turistička destinacija uz Palić, koja je među prvih šest u Srbiji, svakako da zaslužuje jedan ovakav objekat u smislu primarne turističke usluge. Projekat obnove prostora finansirali su Ministarstvo turizma i omladine i lokalna samouprava u odnosu 20-80%, a vrednost radova je oko 10 miliona dinara. U ovom objektu koji je zamišljen da u budućnosti bude svakako i turistički informativni centar, naravno i gradska biletarnica kada su neki koncerti u pitanju i svi ostali događaji u samom gradu i naravno suvenirnica koja će u budućnosti mnogo bolje i mnogo više da radi kao što je nekada to i bilo. Radno vreme turističkog informativnog centra za početak će biti od 9 do 17 časova radnim danima, a vikendom od 9 do 13 časova. U planu je da nakon nekog vremena radnim danima ovaj objekat bude na usluzi turistima od 9 do 20 časova.